Prema posljednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije u Vranju, od 292 uzorka iz Pčinjskog okruga, 89 je pozitivno na koronavirus. Od ovog broja 49 je iz Vranja, 15 iz Surdulice, 9 iz Vladičinog Hana, 5 iz Bujanovca, 3 iz Bosilegrada i po 4 iz Preševa i Trgovišta. Procenat zaražavanja u ovom trenutku je 30%. To ukazuje na to da se polako stabilizujemo, međutim i dalje ne možemo da kažemo da govorimo o nekoj povoljnoj epidemiološkoj situaciji. Naravno, verovatno je bilo nekih okupljanja i tokom novogodišnje noći. To će da možda malo poveća broj, jer je kontrola primjene epidemioloških mera bila dobra. Trebamo se paziti i dalje, moramo voditi račune i tokom božićnih praznika, nikakva okupljanja osim u krugu porodice. Da li možemo da kažemo da već, kao što ste rekli, prošlo je eto 6 dana od nove godine, da li već neki broj, da li se vidi neko povećanje 30% zaraženih ili ne? Pa kao što znate, mi smo prošle nedelje imali nekih 60 do 70 zaraženih tokom jednog dana, sad je nešto veći broj u odnosu na taj period, što ukazuje na to da je bilo nekih verovatno odstupanja od epidemioloških mera tokom praznika, ali jednostavno ne možete da iskontrolišete svačije ponašanje. Treba svako da nosi odgovornost za svoje ponašanje i treba da bude odgovoran i prema sebi i prema drugima. Naravno, mi i dalje apelujemo nošenje maske, provetravanje životnog i radnog prostora, i ta fizička distanca, odnosno zabrana okupljanja, predstavljaju najsigurniji način da do zaražavanja ne dođe i da sačuvamo i sebe i druge. Naravno, tu je i vakcina koja će uskoro da dođe i na našem okrugu. Krenuće se sa vakcinacijom najpre zdravstvenih radnika koji rade u COVID sistemima, a kasnije i ostalog stanovništva. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljen je 231 pregled, od toga 92 su prvi pregledi. Uzorkovana je krv kod 136 pacijenata i sačinjeno je 146 RTG snimaka pluća. Urađeno je 7 PCR testova i 103 antigenska testa, od kojih su 44 pozitivna. Dijagnostikovana je bronhopneumonija kod 22 pacijenta. U COVID bolnicama na lečenju je 106 pacijenata, od tog broja 90 je pozitivno na koronavirus. Sa bronhopneumonijom je 99 pacijenata, na kiseoniku 59. Jedan pacijent transportovan je za klinički centar Niš.